se križu klanjamo, Gospodine, jer hvalimo i slavimo Tvoje sveto uskrsnuće, jer evo drveta radi kojega je nastala radost na cijelom svijetu. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivimo. Jer si u svom svetom križu svijeta kubio. Pomolimo se. Ovaj će znak križa biti na nebu kada Gospodin dođe suditi svijet. Sveti naš Oče, Gospodine Isuse, Bože, Ti si htio da Tvoj jedinorođenac za spasanje ljudskog roda podnese mučilo križa. Daj, molimo Te, da zavrijedimo u nebu primiti zasluge Hristova otkupljenja, čije smo tajstvo spoznali na zemlji po Kristu, Gospodinu našem. Amen. I ovaj sveti križ blagoslivamo i pružamo narodu na štovanje u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i snagom svetoga križa snažio svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Dođite u mir. Bogu hvala.